korisnici usluge daljinskog grejanja u Vrbasu, što je ukupno više od 1500 domaćinstava, javnih ustanova i vlasnika poslovnog prostora, imaće tople radijatore i nakon zvaničnog završetka grejne sezone. I iz javnog komunalnog preduzeća Standard ističu da su nastavili da isporučuju toplotnu energiju, prateći spoljne temperature koje su niže od prosečnih za drugu polovinu aprila. Grejnu sezonu smo tradicionalno započeli 15. oktobra i još uvek grejemo. Produžili smo grejanje iz razloga što su ovih dana bile niže temperature i planiramo tako i da nastavimo dok god su ovakve niske temperature. Krajem novembra smo prešli na novi energent, to bih htela da istaknem, sa mazuta na gas, čime smo eliminisali zagađenje vazduha u opštini Vrbas i na to sam, što se tiče javno-komunalnog preduzeća Standard, i na to sam veoma ponosna. Sa druge strane, gas je kao energent mnogo ekonomičniji, efikasniji i dostupniji na tržištu energenata i ono što je zadesilo naše kolege iz drugih toplana, a to je nestašica energenta mazuta tokom grejne sezone, nas nije i to je veoma važno. Moram da napomenem da nismo imali većih prekida u toku grejne sezone u isporuci toplotne energije i sve što smo imali od havarije, gledali smo da otklonimo u satima kada građani nisu kod kuće, da im pre podne u večernjim satima ipak bude toplo u njihovim stanovima. Čak smo i prelazak sa mazuta na gas uradili u rekordnom roku za svega nekoliko dana. Organi lokalne samouprave su nam omogućili proširenje delatnosti kako bismo uspeli da radimo za treća lica i obezbedimo time dodatna finansijska sredstva za održivost JKP Standarda. Uvodimo grejanje za treća lica i time želim da istaknem da su naši zaposleni zaista dobri, obučeni, stručni, vredni i jednostavno tim koji će vam završiti posao. Ovim putem bih podsjetila korisnike naše usluge da je u toku potpisivanje ugovora o snabdevanju toplotnom energijom sa JKP Standardom i pozvala ih da iste i potpišu kako bi lakše ostvarili svoja prava iz ugovornog odnosa. Prema opštinskim odlukama, grejna sezona može da se produži najdalje do 5. maja, ukoliko prognozirana dnevna temperatura iznosi manje od 12 stepeni Celzijusa.